Koliko je putničkih i teretnih vozila danas prošlo Lepeničkim bulevarom i ulicom 27. marta znaju učenici Politehničke škole koji učestvuju u akciji brojanja saobraćaja, koju u Kragujevcu sprovodi javno preduzeće Urbanizam. Podaci sa više od 20 lokacija u gradu i prilaznim saobraćajnicima prikupljeni tokom akcije koja će trajati do 7. septembra, a koji se odnose na opterećenje raskrsnica, bit će od posebnog značaja prilikom izrade studije saobraćaja. Cilj je utvrditi intenzitet i strukturu saobraćaja na osnovnoj putnoj i uličnoj mreži u gradu, kao i karakteristike putovanja građana u toku nedelje. Ovo je konkretna raskrsnica koja je poprilično opterećena i onako solidno razvođena, vrlo nezgodna za brojanje i učestvovanje u saobraćaju. Kao što vidite u ovom trenutku dok stojimo ovde, već je sad u nekom udarnom špicu veliki broj vozila. Mi smo i organizovali brojanje saobraćaja upravo u periodu od 6 ujutru do 9, kada se očekuje i kada se i pokazalo neminovno veće saobraćajno opterećenje, i sad u ovom periodu od 2 sata do 5 popodne. U okviru akcije biće sprovedena i anketa među građanima na temu stanja u saobraćaju, čime će im biti pružena mogućnost da aktivno učestvuju u izradi studije, ukažu na eventualne probleme i predlože nova rešenja u ovoj oblasti. Studija saobraćaja biće implementirana u generalni urbanistički plan Kragujevac 2025. Ovo su inače prva obimnija istraživanja koje Kragujevački urbanizam sprovodi u poslednjih 15 godina.